koji narodi su najbrojniji u Srbiji. Pre par mjeseci su izašli preliminarni rezultati popisa, u kojima smo vidjeli da je Srbija izgubila brda stanovnika. A sad su izašli konačni rezultati. Ispostavlja se da smo zapravo izgubili 40.000 ljudi više, ali smo zato i počašćeni sa mnogo nove statistike, konkretno o nacionalnoj pripadnosti stanovnika Srbije. Nažalost, kao i uvijek, nije bilo moguće sprovesti popis u autonomnoj pokrajini Kosova i Metohije. Pa, koga ima najviše? Srba, logično. Ali su sa 83% 2011. pali na 80%, odnosno sa skoro 6 miliona na ispod 5,4 miliona. Drugi su i dalje Mađari, ali su i oni opali sa 3,5 na 2,8%. Bošnjaci su zapravo jedni od retkih koji su u plusu i popeli su se na treće mesto sa oko 2,3%. Zatim idu Romi koji se drže na 2% i Albanci koji čine malo ispod 1%, dok Slovaka i Hrvata ima oko 40.000. Zanimljivo je da se skoro 30.000 ljudi izjašnjavaju kao Jugosloveni. Zatim imaš oko 20.000 Rumuna, Vlaha i Crnogoraca.